Bilateralni odnosi Mađarske i Srbije nikada nisu bili bolji, smatra ambasador ove države Atila Pinter, koji je gost Niša. Političari su raščistili teren za ekonomsku saradnju, ali ona može i mora da bude bolja, tvrdi Pinter. Nažalost, naša zemlja Mađarska nije među 10 najvećih stranskih investitora u Srbiji. Uprkos tome da u posljednjim godinama od 2015. svake godine imali smo bar jednu investiciju u Srbiji. Gradonačelnik Niša kaže da je saradnja moguća, posebno u vodoprivredi, turizmu i ekologiji. I u tim oblastima dobro bi došla pomoć Mađarske. Posebno sam istakao ono što smatramo dosta značajnim, a to je razvoj turizma u našem gradu, našu Nišku banju i potencijale Niške banje i planskim dokumentima predviđene mogućnosti za nove sadržaje i novi razvoj naše Niške banje. Prošle godine trgovinska razmena između Srbije i Mađarske iznosila je 2,5 milijarde evra.